izbori 2018. Izborna hronika. Centralni predizborni skup općinskog odbora stranke Demokratske akcije Banović je održan u pozorišnoj sali Radničkog doma gdje su predstavljeni kandidati SDA za sve nivoje vlasti na predstojećim općim izborima. Građanima simpatizerima obratili su se između ostalih Amir Fazlić, predsjednik kantonalnog odbora SDA TK Safet Softić, potpredsjednik SDA BiH i Bego Gutić, predsjednik općinskog odbora SDA Banovići. Nakon turbulentnih dešavanja u Tuzlanskom kantonu, kantonalni odbor SDA postavio je dobre kadrove u općinske odbore i ovo rukovodstvo kantonalnog odbora pravi priču stranke Demokratske akcije, istakao je Amir Fazlić, kandidat SDA za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Prema riječima Safeta Softića, nosioca liste SDA za parlamentarnu skupštinu BiH, SDA u Banovićima ovih dana živi pobjedu, a srca građana i glasački listići su garant da će nakon 7. oktobra biti sve drugačije. Nosilac liste SDA za Skupštinu Tuzlanskog kantona Bego Gutić govori o značaju 7. oktobra kao najznačajnijeg datuma, pa možda i sudbonosnog za Bosnu i Hercegovinu. Pozvao je građane da 7. oktobra glasaju za stranku Demokratske akcije jer glas za SDA je glas za BiH. Bosni i Hercegovini više nego ikada treba stranka Demokratske akcije, treba snaga naroda, poručeno je sa centralnog predizbornog skupa općinskog odbora SDA Banovići. Predstavljanjem kandidata i programske platforme u Srebreniku je održan centralni predizborni skup nezavisne bosansko-hercegovačke liste, a cilj osnivanja ove liste ogleda se u prekoj potrebi da se pokrene, vodi i realizira novo političko djelovanje u cijelosti bosansko-hercegovačkog društva radi rekonstrukcije i osnaživanja svih oblika političke vlasti, a u skladu sa temeljnim načelima država uključenih u Europsku uniju uz stvaranje uslova da mlada generacija preuzme odgovornost za sudbinu Bosne i Hercegovine kako bi njen razvoj odredila prema mjeri svojih vizija budućnosti, mira i opšteg prosperiteta države, poruka je upućena biračima sa ovog skupa. Vrijeme je da se iz tame krene u svjetliju budućnost, poručila je Vehida Fazlić, kandidat nezavisne bosansko-hercegovačke liste za Skupštinu Tuzlanskog kantona. Glas treba dati onima koji će voditi računa o građanima ove države i nakon izbora, poručuje Fadil Smajić, kandidat na listi za parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Glas za nezavisnu bosansko-hercegovačku listu je glas za razum i izlazak iz političkog, društvenog, kulturološkog i privrednog mraka u kojoj se Bosna i Hercegovina već godinama nalazi. Glas za neopterećene i nekompromitovane ljude, sposobne da građanima ove države obezbjede bolju budućnost, poručili su Damir Mehmedović, Romana Jelić i Filka Veselčić, kandidati za kantonalnu skupštinu i federalni parlament. Skupu u Srebreniku obratili su se Anto Marković, nosilac liste za Skupštinu Tuzlanskog kantona, Sead Džafić, potpredsjednik nezavisne bosansko-hercegovačke liste, profesor dr. Rusmir Mahmut Čehajić i Ibrahim Hadžibajrić, predsjednik nezavisne bosansko-hercegovačke liste, uputivši poziv građanima da u što većem broju izađu na izbore i svoj glas daju onima koji znaju ovu Bosnu i Hercegovinu izvesti na pravi put. Saopćenjem za javnost oglasila se stranka Demokratske akcije u kojem navode da je pobjednički pohod SDA na području Tuzlanskog kantona nastavljen centralnim predizbornim skupovima u Kalesi i Lukavcu. U Kalesi pred više od 2000 i u Lukavcu pred više od 1500 članova i simpatizera stranke Demokratske akcije predstavljeni su kandidati s područja ovih općina za državni federalni parlament te za Skupštinu Tuzlanskog kantona. Okupljenima su se obratili Bego Gutić, nosilac liste za Skupštinu Tuzlanskog kantona, Daniel Tulumović, nosilac liste za predstavnički dom federalnog parlamenta, Safet Softić, nosilac liste SDA za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, Amir Fazlić, predsjednik kantonalnog odbora SDA i treći na listi za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, kao i dr. Tari Karapčić, predsjednik opštinske organizacije SDA u Lukavcu. Skupu u Kalesiji su se obratili Šefik Džaferović, kandidat za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, i Bakir Izetbegović, predsjednik stranke Demokratske akcije BiH. Ovom prilikom su poručili da se SDA 28 godina bori za ovu zemlju i njen narod i da je sve što je stranka Demokratske akcije uspjela, to je zahvaljujući ovom narodu, navodi se između ostalog u saopćenju kantonalnog odbora SDA Tuzlanskog kantona. Saopćenjem za javnost oglasili su se iz bosanske stranke u kojem predsjednik Bosamir Nesajanović navodi da sve ono što rade u ovoj stranci, kako navode u interesu obespravljenih građana i protiv aktuelne vlasti, rade da bi ostali isti, nepotkupljivi i čistog obraza, a što im daje snagu da u toj borbi i bosovi redovi moraju biti čisti. Svako onaj ko nosi člansku kartu bosanske stranke koji je na listi bosa ili na bilo kakvom odgovornom mjestu koje je dobio zahvaljujući bosu,
mora biti sve naprijed navedeno. Poštovani građani, kao predsjednik Bosanske stranke, molim vas da svoje povjerenje ne date osobama koje stranački angažman koriste da bi stekli ličnu korist, osobama koje lično interesno lobiraju za pojedince, a ne za Bosansku stranku, osobama koje se predstavljaju kao bosovci, a javno ili tajno lobiraju za kandidate bilo koje druge stranke. Takve osobe trebaju vratiti svoje članske iskaznice, navodi se između ostalog u saopćenju Bosanske stranke. Saopćenjem za javnost oglasila se stranka penzionera umirovljenika Bosne i Hercegovine u kojem navode da su u Srebreniku u mjesnoj zajednici Srebreni Gornji održali predizborni skup na kojem su predstavljeni kandidati sa listi. Skupu su se obratili predsjednik kantonalnog odbora Sulejman Babić, predsjednik kantonalnog izbornog štaba i kandidat pod brojem 5 za Skupštinu Tuzlanskog kantona Fuad Bećirović, nosilac liste za Skupštinu Tuzlanskog kantona Spomenka Mičić i najmlađi član i kandidat pod brojem 4 za Skupštinu Tuzlanskog kantona Šejla Smajlović. Istaknut je značaj rada stranke koji se ogleda u realizaciji utvrđenih ciljeva i zadataka, a to između ostalog povećanje penzija do 18% u prvoj godini mandata, bezuslovno osiguranje uplate doprinosa za PIO i MIO, zapošljavanje mladih, rješavanje pitanja statusnih prava branitelja, unapređenje razvoja ustanova sistema javnog zdravstva i kvalitetna zdravstvena usluga. Građane su pozvali da glasaju za stranku penzionera umirovljenika Bosne i Hercegovine iz razloga što ova stranka ima realan program i kvalitetne kandidate na listama, ima rješenja kako poboljšati život penzionera, mladih branitelja i svih onih koji žive ispod granice siromaštva i spremni su prihvatiti izazov i odgovornost, navodi se u saopćenju stranke penzionera umirovljenika Bosne i Hercegovine. Izbori 2018.